razgovarali sa Peđom Grbinom nekakve koalicije ili suradnje sa SDP-om? Ne, dakle, ta tema nikad nije bila na stolu, niti se spomenula, niti sam je ja spominjao u javnosti. Mi smo svoje partnere odabrali, to su Hrvatski suverenisti, s njima izlazimo na izbore, imat ćemo svog kandidata za premijera, samo što smo mudriji od ostatka oporbe, čekamo pravi trenutak. Neki govore o tome da bi se Sabor mogao raspustiti sada 22.12. Ako to bude tako, to znači da su izbori u veljači, tada predstavljamo svog kandidata i ulazimo u finiš. Ali s obzirom na prosvjede u Slavoniji i sve što se HDZ-u događa, a i na interne ankete koji govore o tome da nemaju ni 50 mandata, čisto sumnjam da će sada ići na izbore.